Se je da se što popravilo stanje od zadnji put kad smo bili na ovdje kod nas u Zijaretu. Jesu vas posjećivali ljudi, jel bilo? Jesu. Dolazili su? Nije. Interesuju se za vaš slučaj. Oni voli interesuju se. A kogod dođe, oni traži mene, ali ja nekad ne budem, pa onda odem tamo sve. Allah ga nagradio koji pomogu, koji ne pomogu. Kako su vas do sad pomagali ovo iza njih? Koliko ima kako smo mi radili u reportažima? 2-3 sedmice? Imao. I šta su ljudi pomagali? Šta su donosili? Donosila su hrane i ovako, eto. Je li bilo novčanih sustava? Jeste, bilo i novčanih sustava, eto, bilo i hrane i sve. Evo danas, ovdje kod vas u Zijaretu su dvije porodice iz Njemačke, iz grada Frankfurta. Imamo džematu u Frankfurtu koji će nam reći koji je povod njegove posjeti. Znači mi smo došli iz Frankfurta i to je bilo vrlo brzo da smo se organizovali obzirom da smo mi trebali doći nekako kada je ta reportaža izašla ovama. Mi smo imali par dana samo vremena i tako da smo se organizovali zahvaljujući reportaž koji smo vidjeli, jer inače kako bismo znali ovama, uopšte ne bismo imali nikakve informacije, niti bi bilo koja mogućnost do nas da ta informacija dođe osim ovim putem. I mislimo da Allah Đelešanuhu nagradi našeg brata Bilala i ovu njegovu agenciju Islam My Life. Tako da doista mi puno tih informacija na taj način dobijamo u dijaspori. I mi smo se organizirali jednostavno s tim ljudima s kojima smo bili u dodiru i u kontaktu, da izađemo u susret, da pomognemo onoliko koliko možemo. Nakon toga smo opet imali priliku da kontaktiramo Bilala i da sa njim vidimo kako ćemo to da uradimo. Tako da smo mi dogovorili, što nam je Bilal rekao iz reportaže koju smo gledali, vidjeli smo da je prioritet da se riješi stambeno pitanje za ovu porodcu. Tako da ćemo mi najveći dio sredstava koje smo sakupili uplatiti na vaš račun za kuću, nešto ćemo ostaviti sredstava vama ovdje da imate, a ova sredstva ćemo dati Bilalu da uplati preko banke i na vaš račun. Inšallah, nadamo se da će ova akcija isto biti uspješna, da ćete vi dobiti krov nad glavom, jer ljudi su doista osjetljivi na jetime i znamo da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava da onaj koji vodi brigu je timu da će biti u njegovom društvu u džennetu. I to je onaj moment koji svakoga od nas iznova motiviše da damo svoj doprinos na tome putu. I to je razlog. Ono što bi ja vas zamolio, znači to su ljudi koji vas ne znaju. Koji vas apsolutno ne znaju, da uputite dovu Bogu svemogućem za njih. Jednostavno svojim riječima, Bože, ti im daj dobro. Ništa više. Samo to. Jer ti ljudi doista nemaju apsolutno ništa, znači on to čini u ime Boga. Yes. I ona... Ja to radim, dragi Allah znate da ja to radim i ja se jedino mogu na taj način ima tim ljudima odružiti. I dragom Allahom počivam dobu istu na svoje vrijeme i Amine i ostali koji ne mogu nabrojati da im dragi Allah dane na tako, da i da izajdemo iz ovoga na dobro, na salame. I da i oni isto, da budu mogući, da i oni isto pomažu, a uvijek će toga biti ljude koji su, da im se pomogni, da i oni tako pomažu. Tako Buda, da i dragi Allah dane tu na faku, da mi izdaju zdravi živi sa Boga i njihova mati. Pa i tetka Boga mi ona sve daje o sebe. I ja mi da isto i on se bori sametom svimer, i ja se borim. Munir Efendija, majka Halal, vi ste u džematu u Frankfurtu. Ja mi dolazimo iz džemata Bošnjački kulturni centar Frankfurt. To je jedan dosta veliki džemat za uslove u dijaspori. Znači mi brojimo negdje oko 400 porodica. Nažalost, znači ova akcija je sprovedena u dva dana. Znači mi smo samo par ljudi čuli telefonima i u suštini to je to. Jedan od mojih džematlija, Alija Kahrimanović, je ovdje sa svojom porodcom.
jer mi smo se uputili u Bosnu ovdje da budemo par dana i da obiđemo ovu porodicu. Eto, Allah nas je počastio da dođemo ovdje, da vas vidimo, da vas poznamo, da vas selamimo, da vam prenesemo selame od tih ljudi tamo, inšallah. I se nadamo da će se ovaj vid saradnje sa ovom porodicom, inšallah, nastaviti u buduće, kad budu nekakvi drugi radovi, kad bude to već pri kraju, mislim da ćemo opet jednim dijelom učestvovati u ovoj akciji. Munir efendi, da bi bilo sve transparentno, recite nam o kojem iznosu se radi. Znači, mi ćemo tebi predati 1450 eura da uplatiš na konto, a porodci ćemo ostaviti 300 maraka ovdje da imaju za svoje potrebe. I nadam se da će taj novac biti iskorišten da se rješava ovo stambeno pitanje. Jesi ono u prioritetu što su mi rekli u prvoj reportaži, yes. Bila je, kako je rekla gospođa Sađida, da ima najpotrebnija kuća. S tim nijetom, mi smo, u stvari gospođa, otvorila dva računa, jedan devizni, jedan KM, na kojim, evo, hvala Bogu, već pristižu neka sredstva, između ostali i vaše. Evo prilika da se ja ispod IML TV zahvalim džematljama i vama kao imamu u Frankfurtu i ujedno da pozovemo i ostale da se odozovu i da ovu porodicu pomognu. Vam mala povećana fatku i da vam dadne svaki hajr na vas. Amin. Ništa, samo još sredstva koja su pristigla od moj prijatelj, jedan, on je Turčin, Vahid Karakoć sa porodicom, su isto daje 100 eura od njih. Tako da znam, pošto pokazivaću i njemu isto tamo šta je, gdje smo bili, da je došlo na par. Vi ste danas došli u posjet, evo i ovo da kažemo, došli ste u posjet sa svojim porodicama, jeste, sa svojom djecom, jednostavno da i naša djeca vide da postoji neka ona druga slika života na dunjaluku, da postaju malo realniji. I inšallah, nadamo se da je ovo način da i u njima onaj naš merhamet probudimo i da sutra, inšallah, kad i mi odemo s ovog dunjaluka, da nastave tim stazama, da pomažu one kojima je pomoć potrebna, ako ih Allah dželešanuhu počasti to mogućnošću da mogu pomoći. Naravno, to nam je cilj, jer doista sadaka je stvar koja čovjeka čuva kako na ovome svijetu, inšallah, bit će mu to i veliki kapital na budućem svijetu. I to nam je cilj, da u našoj djeci probudimo taj osjećaj da treba izaći u susret onome koje je u nevolji i pomoći, onako kao što nas je učio naš voljeni poslanik za ulogu. Kako su utisci vaše odpredstav? Pa ja sam gledala onu reportažu, znači moram opet reći da je puno lošije stanje nego na reportaži. Valjda kamera to nekako osvijetli, uslika. Ja molim Allah dželešanu samo da se ovo što prije riješi, jer zaista nisu jednostavni uslovi, ja sam se iznenadila. Ja sam momentalno bez teksta, jer sam veoma iznenađena kojim uslovima ova familija živi. Ja im također želim sve najbolje od srca. Bićemo naravno kontakt u buduće. Još jednom hvala vam na zjaretu. Hvala. Bosna i Hercegovina, vašom doprinosu u pomoć ovoj porodici i nadam se kako da ćemo se vidjeti u drugom prilikom i u boljim uslovima. Inšallah. Kad uđu u svoju kuću. U svoju kuću na ostavljenje. Inšallah. E, izvoli. Da vam kapu da svaki hajr. Eto, ona, sjetite se dobom, samo ljubovi ljudi samo koji stali, samo da im se Allah smiluje i da im da ono što je dobro za njih i njihove porodice. Dakle, ovo je novac od 1450 eura koji će biti uplaćen na konto ove porodice za rješavanje stambenog pitanja. Idemo po lakom.
Piži Bona, hajde sad. Pa ćemo mi ovdje, mamo. Ja opet vidim.